Pa iskreno, na internetu sam naišao na vas i nakon mog upita u vrlo kratkom vremenu sam dobio odgovor, što mi je davalo nekakvu nadu, jer i kad sam slične upite slao na druge poliklinike, odnosno stomatološke ordinacije, je potrajalo, ne? A što je meni dalo nekakvu pozitivnu sliku o Arena poliklinici, eto, to je bio razlog. Dakle, to je trajalo nepuna 2 tjedna, čak mislim i manje. I unutar tih, ajmo reći, 10-ak dana, bio sam ovdje neka 3 puta. Vrlo kratko, točno na vrijeme, kako je bilo i dogovoreno, što mi isto puno znači radi mojih obveza kroz dan, tako da suma sumarum stvar je tekla glatko. Ono što mi se jako dopalo, to je jedan odnos koji nema grča, nema stresa, vrlo opuštena atmosfera, ugodna, bez ikakvog straha prema doktoru, komunikacija cijelo vrijeme, tako da mislim da u tom smislu doktora ne misli više ni mijenjati. A što je najbitnije zapravo, moj osobni feeling sa ovim radom je blago rečeno fenomenalan. Što se pak tiče same poliklinike Arena, ukupan dojam je isto odličan, definitivno. Osoblje, ono što meni osobno puno znači, nema grča, nema nekakve distance, nema nekakve uštogljenosti, nekakve procedure prevelike i tako dalje. Jednom riječju, jako dobri dojmovi.